U Srbiji će biti pretežno sunčano sa maksimalnom temperaturom do 27 stepeni. Samo ujutru se na jugu zemlje očekuje oblačno, ali suvo vreme. Duvaće u većem delu zemlje, slab vetar samo na istoku Srbije, umereno povremeno jak zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 11 do 15, najviše od 23 do 27 stepeni. U našem kraju će biti pretežno sunčano uz promenljivu oblačnost. Najniža temperatura oko 14, najviše oko 26 stepeni. U petak i subotu pre podne će biti pretežno sunčano. U subotu od sredine dana jače na oblačenje sa zapada, koje će u svim krajevima usloviti kišu i pljuskove sa grmljavinom. Zatim do kraja perioda u većini dana zadržavat će se promenljivo i nestabilno vreme, mestimično sa pljuskovima i grmljavinom, samo u ponedeljak pretežno sunčano. Očekuju se nešto povoljnije biometeorološke prilike za hronično obolele osobe. Asmatičari i osobe sa kardiovaskularnim oboljenjima mogu osjetiti izvesne tegobe, naročito u jutarnjim satima. Promenljivo raspoloženje, reumatski bolovi i glavobolje su moguće kod meteoropata.